sačuvati i obraniti čast dok muž pomorac plovi. U listopadu 1760. godine Mariju, ženu Nikole Pavličića, Nikola Rakidžija, crevljar, vrijeđao je pred njezinom vlastitom kućom i udario je tako da je bila sva modra ispod oka. Budući da je Marijin muž plovio, a njezina čast bila je ugrožena, ona je crevljara prijavila sudu. Sucima je ovako opisala taj nemili događaj. Nahodila sam se na vratima od kuće, na pižulu pod Svetijem Petrom, uoči lučina dne oko ure noći predući kudjelju. U to doba Nikola dohodi, koga, kako sam vidjela, rekla sam mu, para ideš kolendat, a on mi je odgovorio, tu si. A ja sam mu na to odgovorila, što ću, evo predem kudjelju. Iza tega, rečeni Nikola, ušao je i rukom svojom zapečio mi vrat i insolentavo oko prsi. Ja sam ga tad očerala, pođi s Bogom, kako te nije sram. Iza tega on je otišao s Bogom, a ja sam se dignula za otitu kuću. Iza tega on se dovukao iza kantuna. Ja sam izlazila na prag od kuće. Tad je on čučnuo i zavukao meni ruke pod skut. Što videći, ja izvadila sam kudjelju i s njome udirila ga nekoliko puta, ščesa kudjelja se slomila. Ja sam se prignula za dokučit kudjelju. U to je on zakucao u vrata Ivana Božičevića, moga susjeda. I kako sam poskočila, tako se opeta povratio i zamlatio me s rukom u oko da mi je bilo oteklo i pomodrelo. Iza tega on je utekao u Božičevića, a ja sam otišla put doma. I kad sam se ravenjala, onda sam zaplakala. Gospodo, budući ja udata, molim vas da biste imali karitati, jer se moj muž nahodi na Levantu, koji kad bi ovo bazno, mogao bi dignut hranu i mene ostaviti s ovake baronate. A informajte se od svakoga od moga života. A jučera pošla sam zvati Mariju, ženu Iva Božičevića, i rekla mi je, pođi sad u gospara Điva Borne i pripovidi mu kako te rečeni Nikola drži da si zla žena. A da je Nikola odgovorio da uz koji je konat hodila u kuću gdje su vlasteri dohodili. I ukazat ću vam da je takav. Zato molim vas, ja hoću da mi pred vami vrati čas. Marija, žena Ivana Božičevića, svjedočila je da je Marija časna žena. Nikola je pak izjavio da je sve ovo neistina, sve što je Marija rekla, ali je potvrdio da joj je dao 2 pesti, zato što mu je ženu nagovarala protiv njega. Iskoristio je nije, a mogao je, jer je pisao pisma njezinu mužu koji je na Levantu.